Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 27-godišnjeg NR sa prebivalištem u Kruševcu. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Policija je prilikom kontrole vozila Alfa Romeo u kojem se osumnjičeni nalazio kao suvozač u njegovoj torbici pronašla okvir za pištolj sa 7 metaka, a ispod sedišta na kojem je sedeo pištolj i 5 metaka. Po nalogu nadležnog tužioca NR je određen zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedena sa saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravit će u Parizu na poziv predsednika Francuske Republike Emanuela Makrona. Vučić će tokom radne posete razgovarati sa Emanuelom Makronom o bilateralnim odnosima, naročito ekonomskoj saradnji dveju zemalja. Navodi se u saopštenju službe za saradnju s medijima predsednika. Ističe se da će biti reči i o situaciji u regionu sa posebnim osvrtom na dijalog između Beograda i Prištine, kao i o evropskim integracijama Srbije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je u Vrnjačkoj Banji da će dati sve od sebe da reši probleme koji postoje 100 godina i najavio da će u budućnosti Srbije odlučivati građani. Aleksandar Vučić je, obraćajući se građanima Vrnjačke Banje povodom 150. godišnjice turizma u tom gradu, rekao da imamo veliki posao da rešavamo problem generacija. Predsednik je najavio i značajno povećanje plata za 3-3,5 meseca za medicinske radnike i podvukao da se rezultati sprovedenih reformi odlično vide u Vrnjačkoj Banji koja se menja i napreduje. Potpisivanjem sporazuma o pristupanju programu Evropske unije za prava, jednakost i državljanstvo, koje promoviše zaštitu i primjenu prava koje obezbeđuju jednakost građana, Ministarstvo rada želi da pokaže da je odgovorno i da učestvuje u borbi protiv nasilja i diskriminacije, rekao je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. Program podrazumeva da Srbija može da aplicira za 439 miliona evra, koliko iznosi fond Evropske unije kada su u pitanju projekti iz te oblasti, te da su sredstva otvorena za sve državne institucije, kako bi mogle da ih koriste zajedno sa ministarstvom. Dodaje da će Srbija nastaviti zajedno sa Evropskom unijom da radi na rešavanju migrantske krize. Javno komunalno preduzeće Toplana tokom leta će izvršiti sveobuhvatan remont u 4 kotlarnice koliko posjeduje Staropazovačka opština, 3 u Staroj Pazovi i 1 u naselju Banovci Dunav, čija ukupna snaga iznosi 18,4 MW. Akcija nadležnih podrazumeva sređivanje svih agregata i elektroormara kako bi se u sljedećoj grejnoj sezoni potrošilo manje električne energije. Staropazovačka toplana ukupno ima 1838 korisnika i greje skoro 110.000 kvadratnih metara stambenog i poslovnog prostora. Zvanična grejna sezona počinje 15. oktobra i traje do 15. aprila. Humanitarni skup organizacije sportskog udruženja Speed Hunt održan je proteklog vikenda kao oprošteni skup od 20-godišnjeg Nikole Vulinovića iz Stare Pazove, koji je preminuo 10. jula posle 4-godišnje borbe protiv teške bolesti Ewingovog sarkoma retke vrste malignog tumora. Sav prihod od prodaje Team Friend majica, hrane, pića i donacija, ukupno 63.000 dinara, namenjeno je Nikolinoj porodici. Kako su istakli organizatori, odlučili su da svake naredne godine ovaj skup bude posvećen Nikoli Vulinoviću, odnosno memorijalni skup, dok će se sav prihod humanitarne akcije namenjivati onima kojima u tom trenutku bude neophodno. Sutra se očekuje promenljivo oblačno i malo svežije vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Sutra u Staroj Pazovi najviša temperatura do 25 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.